Velika nagradna igra. Gorki liste vodi na putovanje. Želiš da krstariš zapadnim Karibima? Hoćeš da uživaš ispod palme na Mauricijusu, Maldivima, Zanzibaru? Šetati se ulicama Pariza, Moskve, Barcelone, Venecije? Skija na kopu? Kupi gorki list u minimalnom iznosu od 300 dinara u kafiću ili prodavnici u periodu od 21. novembra do 19. decembra i pošalji B broj sa računa na broj 3311 i putuj sa Gorkim.